Prvi u nizu najavljenih koncerata klasične muzike u holu pozorišta u Staroj Pazovi bio je izuzetno dobro posećen jer nisu došli samo roditelji čija su deca nastupala, već i poklonici kvalitetnog zvuka. Polaznici muzičke škole Ljubinka Lazića su svirali na tamburici, gitari, violini, klaviru, kontrabasu i flauti, koja je uvedena od ove školske godine, a čule su se kako klasične, tako i popularne kompozicije. Kako je naglasio osnivač škole Ljubinko Lazić, cilj ovih nastupa nije samo da se publika zabavi, već i da se još više edukuje u muzičkom pravcu, jer zahvaljujući pojedincima u Pazovi već postoji oformljena publika, ali koncerti nisu redovno održavani. Ja sam rešio da napravim neki red, da napravimo sistematizaciju, da damo šansu svima, a da zadržimo kvalitet i na kraju svega da ne košta mnogo. I mislim da smo uspjeli u tom. Eto, večera smo počeli sa decom, sa muzičkom školom, jer oni će na kraju nastaviti ovu seriju koncerata koju smo mi večeras počeli. Ja sam svirao kuma, libertanga i zaružbenje kompoziton i menuet. Na kom instrumentu? Na primu. Šta si ti svirao večeras? Jedan dan života. Koliko dugo ti već pohađaš muzičku školu u Vojki? Dve i po godine, tako. Magister kontrabasa iz Vojke se dan pred ovaj koncert vratio iz Sankt Petersburga, gde je svirao u Baljšoj sali tamošnje filharmonije. U januaru ga očekuje nastup u Londonu, a u međuvremenu sprema nove muzičke programe u Staroj Pazovi. Sljedeći će biti krajem decembra.